Rekonstrukcija glavne gradske pijace, izgradnja 100 savremenih autobuskih stajališta i još 3 javne garaže samo su neki od započetih poslova u komunalnoj delatnosti koji će biti nastavljeni u narednom periodu, kaže Vladimir Maksimović, član gradskog veća zadužen za ovu oblast. Prema njegovim rečima, u planu je i kompletna gasifikacija Kragujevca, čime će biti rešen problem zagađenja vazduha. Što se tiče saobraćaja kao jedne od najsloženijih stvari u komunalnoj oblasti, i tu nas očekuju u narednom periodu značajna ulaganja, naravno takođe uz pomoć Vlade Republike Srbije očekuje nas izgradnja severne obilaznice, tako da će naši građani koji žive u zoni Lepeničkog bulevara, bulevara Kraljice Marije, moći u narednom periodu malo da odahnu i da kvalitetnije žive. Najveći posao u oblasti komunalne privrede koji nas očekuje je rekonstrukcija 600 km kanalizacione mreže i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, kaže Maksimović, i dodaje da će to biti urađeno uz finansijsku podršku Vlade Republike Srbije. Za sredinu naredne godine najavljuje početak izgradnje nove autobuske stanice. Mi smo rezervisali 5 miliona evra kod Evropske banke za obnovu i razvoj, završili smo idejni projekat, studiju izvodljivosti, završili smo tender za projektovanje pre 15-20 dana, rok po tenderu je 3 meseca da se završi projektovanje nove autobuske stanice na osnovu idejnog rešenja koje su naši sugrađani imali prilike da vide, predstavili smo ga. Po završetku projekta to nam je dovoljno inputa da možemo da spremimo tender za izvođenje i očekujemo da sredinom naredne godine položimo kamen temeljac i da krene izgradnja nove autobuske stanice. Izgradnjom autobuske stanice Kragujevac će dobiti jedan reprezentativan objekat na samom ulazu u grad, navodi Maksimović. To će, kako kaže, biti moderna stanica sa brojnim pratećim sadržajima, a radovi bi trebalo da budu završeni u roku od 18 meseci.